Dobro vam večer, poštovne gledalci. Pratite centralne zemljice Info na početku vijesti dana. Kolona sa tabutima žrtava genocida danas krenula iz visokog prema Srebrnici. Institut za zdravlje i sigurnost hrane realizovao kampanju besplatnih pregleda koži, podaci zavrnjavajući. Spuštena zavisa na osmi međunarodni festival ljetne večeri studio teatra. Tužna kolona sa posmrtnim ostacima 14 žrtava genocida počinjenog u Srebrenicu u julu 1995. godine krenula je danas u 10 sati iz Visokog. Čenaza i ukov žrtava 11. jula u Memorialnom centru Potočari. Podsjećamo, ove godine je identificirano 14 osoba koje će 11. jula biti ukopane u Potočarima. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana je 17-godišnji Beriz Mujić, rođen 1978. godine u Zvorniku. On je u julu 1995. godine ubijen na području Sučeske kod Bratunca, a njegovi posmrtni ostaci su ekshumirani u maju 2023. godine na području općine Srebrenica. On će biti ukopan u svog brata Hazima koji je u potočarima ukopan 2013. godine. Najstarija žrtva koja će biti ukopana je Hamed Salić, rođen 1927. godine. On je imao 68 godina kada je nestao u ljeto 1995. godine na području Žepe. Njegovi posmrtni ostaci su eksumirani na lokalitetu Slap u Žepi u maju 2014. godine. Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica u saradnji sa Ministarstvom zdravstva Zeničko-Dobarskog kantona pokrenuo je toko maja i juna seubohvatan program ranog otkrivanja zločudnih tumora kože na području Zaničko-Dobojskog kantona. Glavni cilj ovog programa je bio podizanje svijesti javnosti o važnosti redovnih dermatoloških pregleda te pružanje mogućnosti svim građanima Zemljičko-Dobojskog kantona na pristup besplatnim stručnim pregledima. Program je naglasio važnost preventivnih mjera, poput korištenja zaštitnih krema, nošenja odgovarajuće odjeće i čodjeće, izbjegavanja prekomjernog izlaganja suncu. U toku 26 radnih dana standardnim kliničkim pregledom kože i pregledom pomoću dermatoskopa pregledano je 577 osoba u 8 gradova i općina Zedog kantona. Obradom statističkih podataka ko 39 osoba su otkrivene promjene koje su zahtjevale dalje u diagnostičku obradu. Postavljena je sumnja na bazocelularni karcinom ko 23 osobe. Ovo je najčešći oblik zločudnih tumora kože, ali ujedno i najmanje opasan. Sumlja na plano celularni karcinom postavljena je kod sedam osoba. Riječ je o drugom najčešćim obliku zločitnih tumora kože jer se može proširiti u limfne čvorove i ostale organe. Kod pet osoba je postavljena sumlja na melanom, za čiji nastanak najvažniji su okolišni faktori, odnosno UV zračenja i genetska komponenta. U toku septembra pregledi će se održati još tri općine na području Zeničko-Dobojskog kantona, rečeno je u institutu. Udruženje paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Zenica pokrenuli su kampanju Ne želimo biti sjenke, koja ima za cilj da se omogući kontinuirano budžetsko finansiranje, a time i rad organizacije osoba sa invaliditetom i civilnih žrtava rata sa područja grada Zenica. Naglašavamo da u kontekstu zakonskih rješenja sticanja statusa i reprezentativnosti organizacija osoba sa invaliditetom i civilnih žrtava rata postoji zakonska obaveza svih nivova vlasti da obezbijede budžetsko finansiranje redovnih godišnjih programskih aktivnosti odruženja i organizacija. Suočene sa izazovima nedostatka stabilnog finansiranja, organizacije koje pružaju podršku osobama sa invaliditetom i civilnim žrtvama rata suočavaju se sa poteškoćama u realizaciji svojih aktivnosti i programa poručuju realizatori ove kampanje. Kampanja Ne želimo biti sjenke stavlja naglasak na važnost dugoročne podrške ovim organizacijama kako bi mogle kontinuirano pružati neophodnu podršku zajednici. Osim toga, adekvatno finansiranje doprinosi širen društvenom cilju inkluzije i jednakih prava za sve građane, stvarajući tako pravednije pristupačne društva za sve njegove članove. Osiguravanjem kontinuiranog finansiranja organizacija osoba sa invaliditetom, grad Zenica bi pokazao svoju posvećenost principima jednakosti i inkluzije, pružajući podršku najranjivijim članovima zajednice. Time bi se stvorili uslovi za njihovu potpunu integraciju u društveni, kulturni i ekonomski život grada. Završeno je osmo izdanje ljetnih večeri studio teatra. Tokom pet dana festivala, publika i ljetnoj bašti Doma preporuda mogla je pogledati pet predstava, od čega jednu za najmlađi. U studio teatru ne zadovoljstvo zbog pozitivnih reakcija javnosti. Ono što je prije osam godina započeto kao smjela sanjarija dvojice entuzijasta, glumca Nusmira Muharemovića i zaljubljenika u filmsku umjetnost Mirze Begovića, izraslo je u festival, jedini takve vrste u Bosni i Hercegovini koji je stekao respekt teatarskih krugova i van naše zemlje. Ovo je, kaže Nusmir Muharemović, najbolje izdanje festivala do sada. Govori to i podatak o 350 do 400 posjetilaca na svakoj predstavi. To je jedan sjajan pokazatelj da zeničanke, zeničani zaista vole ovaj festival, vole teatar i vrlo rado dolaze na, na, na predstave. Ali isto tako pokazatelj da je ovogodišnji program zaista bio sjajan. Posebno emotivan trenutak za Nusmira bio je nastup Exit Teatra iz Zagreba sa predstavom Pluća. Ovo pozorište bilo je inspiracija i za osnivanje studio teatra i za njihove ljetne večeri. Festival je po tradiciji završen predstavom državni lopov studio teatra. Sjajno je to da mi našeg državnog lopova igramo već 19 godina i da smo na predstavi u nedjelju imali 400 ljudi, a od ti 400 ljudi njih 350 je već po nekoliko puta gledalo to predstavu. Organizatori planiraju da devete ljetne večeri studio teatra traju sedam, a jubilarne desete deset dana. Festival ima podršku grada i kantona, koja bi, kaže Nusmir, mogla biti veća, ali i veći im je problem što se javni pozivi za raspodjelu sredstava za projekte u kulturi objavljuju kasno, a rezultati još kasnije. I onda mi uh, teško možemo da, da razmišljamo o tome na koja sredstva uh, da računamo. Jednostavno mislim da bi bilo mnogo bolje, ne samo studio teatru, nego i svim drugim organizacijama i ustanova da ti javni pozivi budu objavljeni u januaru, februaru, da su u martu već rezultati. Onda bismo mi znali na bolji način organizovati programe i manifestacije festivale koje realizujemo. I studio teatra poručuju da ovaj festival ima svog pobjednika, to je sigurno teatar, što je i bila prvobitna misija produkcije ovog događaja. Za Zenica Info, Danko Travar. I bilo bi to sve za večeras. Hvala za pažnju i do gledanja.